Uprava za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u saradnji sa Centrom javne bezbjednosti Banja Luka sprovodi operativnu akciju Tiper koja je usmjerena na rasvjetljavanje teških razbojništava i krivičnog djela ubistva počinjeno u prethodnom periodu na području Republike Srpske. Akcija se sprovodi pod nadzorom nadležnog tužilaštva. Pretrese od ranih jutarnjih časova provode pripadnici uprave u saradnji sa policijskim službenicima Centra javne bezbjednosti Banja Luka i do sada su izvršeni pretresi na 12 lokacija na ovom području, a slobode je lišeno 8 lica. U toku je kriminalistička obrada lica lišenih sloboda, tako da sve aktivnost koje će biti poslije bit će poznata javnost po završetku toga.